U šestom kolu Superlige Federacije Bosne i Hercegovine grupa Sjever odbojkašice Gračanice su bile domaćini ekipi Maglaja. Pored prvenstvenog, utakmica imala i humanitarni karakter jer je prihod od prodatih ulaznica u dogovoru sa porodicom namijenjen pomoći liječenju Sabine Grbić. Od starta utakmice gošće iz Maglaja su pokazale da neće olako propustiti niti jedan poen. U prvom setu izjednačena igra do finiša seta kada gošće prave prednost i pobjeđuju sa 22-25 i vode sa 1-0. U drugom setu slično. Počinje izjednačeno pa gošće prave prednost. Gračanica stiže da bi gošće i drugi set dobile sa 22-25 i došle u vodstvo od 0-2. I u trećem setu Gračanica kreće bolje pa popušta da bi gošće u finišu seta odigrale bolje i pobjedile sa 24-26 i sa 0-3 odnijele prvenstvene bodove iz Gračanice.